U okviru programa prekogranične saradnje Mađarske i Srbije, juče je delegacija grada Šandorfalva posjetila opštinu Novi Bečej i tom prilikom sa predstavnicima naše opštine porazgovarala o potencijalima moguće prekogranične saradnje u okviru IPA projekata. Žužana Pataki, predsjednica grada Šandorfalva, je izjavila da su pre svega došli da čestitaju novom rukovodstvu i poželi im dobro i uspešno poslovanje, a zatim da učvrste prijateljstvo sa našom opštinom. Prvenstveno želimo ostvariti međugraničnu saradnju na projektima između dva grada. Pošto koliko smo upoznali Novi Bečej, imamo skoro ista interesovanja i planove, prvenstveno u turizmu. A potom bi voljeli vezu naša dva grada preneti i na polje privrede. Šandorfalva je grad od 8200 stanovnika pored Segedina, grad sličan Novom Bečeju. Iz tog razloga smo pomislili da tek tada možemo napredovati ako nastavimo ovu saradnju. I tu saradnju smo danas ponudili predsjedniku opštine Novi Bečej. Delegaciju u sastavu Pataki Žužana, predsjednica grada Šandorfalva, dr. Banfi Margit, načelnica gradske uprave, Ildiko Čaba, šef tehničke službe i Levente Horvat, načelnik gradskog menadžmenta, dočekali su Saša Maksimović, predsjednik opštine Novi Bečej, Mirjan Jakšić, predsjednik skupštine opštine, Tibor Balo, član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, kao i Kristijan Lukić i Jovana Vokić, stručni saradnici za upravljanje projektima. Imao sam tu čast da danas ugostim gradonačelnicu gospođu Žužanu Pataki, gradonačelnicu grada Šandorfalva iz Mađarske, gde smo se dogovorili načelno o saradnji budućoj dva naseljena mesta, odnosno dva grada Novog Bečeja i Šandorfalve, na projektima IPA, odnosno na međugraničnoj saradnji Srbije i Mađarske, u ovom slučaju naravno opštine Novi Bečej i Šandorfalve, na projektima turizma, ali smo postigli jedan dogovor što možda nije bilo protokolom predviđeno dalje danas, da ćemo ostvariti saradnju i privrednika opštine Novi Bečej, što mislim da je jako dobro za sve nas, i privrednika Šandorfalve. Također smo dogovorili i zajednički nastup i sa bratskim opštinama koje ima opština Novi Bečej, sa bratskim gradovima koje ima Šandorfalva na prezentaciji jedne i druge opštine, ali boga mi i privreda obe opštine, što mislim da je korak koji do sad ova opštinska uprava nikad nije imala, to je opština Novi Bečej nikad nije imala tako neki zajednički nastup sa gradovima ka Evropi. Mislim da će to biti vrlo dobar, ovo je za sada naravno prvi korak, to je pisanje projekata prekogranične saradnje, ali mislim da će biti dobra saradnja. U vezi IPA projekata smo se sastali, IPA projekti će se pojaviti za otprilike 20 dana. Želimo da krenemo na vreme, tu se sastali dve delegacije, naša delegacija, znači Kancelarija za razvoj, i tu su došli njihovi ljudi iz direkcije i njihove Kancelarije za razvoj, i da vide konkretno sad, da stavi na papir koje su ti projekte, koji su interesi, gde možemo zajednično da konkurišemo. I mi se nadamo da smo krenuli na vreme, i da ćemo na vreme smisliti, znači, koje su to naše zainteresovanosti. Već smo videli da su interesi, znači, u sferi turizma, u razvoju male i srednje privrede, i nadamo se da ćemo mi tu uspeti da ostvarimo neki, stvarno je neku dobru saradnju koja će rezultirati ne samo ko što je običaj da se saradnja svodi samo na neke kulturne i sportske susrete, nego će imati i konkretne efekte, znači da će dva grada imati neke zajedničke projekte, zajednički poslovni uspjeh u tim projektima, a posle možemo i u nekim drugim saradnjama da pričamo. Učinjeni su prvi koraci ka budućoj saradnji koja će se već sljedećeg mjeseca nastaviti, jer je gradonačelnica Šandorfalve na sastanku pozvala predstavnike opštine Novi Bečej da u julu posete Šandorfalvu kada će biti upriličena proslava njihovog grada. Nakon formiranja nove skupštinske većine došlo je do promjene skupštinskih i opštinskih radnih tela, a u skladu sa tim je formiran i novi organizacijeni odbor za manifestaciju Velikogospojinski dani Gospojina 2016. Organizacijeni odbor čine Marica Bešlin, Saša Maksimović, Srđan Ćopić, Miroslav Macura i Jovan Stančić kao članovi, dok je Branko Svilengaćin zamenik predsjednika, a Novica Blažin predsjednik organizacijenog odbora, koji je o predstojećem programu manifestacije rekao sljedeće. Manifestacija Velika Gospojina ove godine će se održati od 26. do 28. avgusta. Ono što je definitivno jasno da je to 3 dana. Programski još uvijek nije definitivan program, pošto je
to sve podložno promeni i mi smo od relativno skoro postavljeni na ove funkcije da organizujemo Gospojinu i trudimo se da zadovoljimo potrebe svih i da konceptualno ne izađemo previše iz onog koncepta i onog modela organizovanja kao ovaj, što je bio organizovan prethodnih godina. Tako da ono što možemo sad trenutno da potvrdimo sa zvaničnim programom ćemo, jel, naknadno i kad bude i on zvanični, jeste da je petak organizovan i namenjen za velikogospodinski kotlić i ovaj, tamburaške bande. Biće otvoreni ovaj, ovogodišnji četvrti po redu Poljofest i taj dan, petak, će se završiti u tom nekom, da kažemo, tamburaškom duhu sa koncertom grupe Garavi Sokak. Subota je dosta bogatija, ali možda što je ona najzanimljivija svim sugrađanima, ko će to u subotu nastupiti. To je zabranjeno pušenje sarajevsko, znači iz Bosne i Hercegovine, i koncert nakon njih ide Prljavo kazalište hrvatskog sastava. Mislim da je dovoljno reći samo Prljavo kazalište, ostalo nije potrebno. Eto, to su izvođači koji za subotu nisu nastupali u dosadašnjim velikogospodinskim danima i tu je onaj akcenat gde stavljamo na multietničnosti naše sredine. Evo, ja bih iskoristio priliku ovo da napomenem i one pogrešno tumačene izjave koje su se pojavile na drugom mediju. Mi nismo odustali od grupe koja bi izvodila program na mađarskom jeziku, prosto je nezgodna situacija i kratko vreme, što ne znači da nećemo, ali zato se ograđujemo da ovo nije definitivni, sa definitivnim programom ćete biti naknadno obavešteni. Ovo su samo informacije da će ovogodišnja Gospojina biti u formatu koji je nešto skromniji u svakom pogledu, ali programski neće biti skromniji. Pored glavnog programa koji će se odvijati na Bini za vreme trajanja velikogospodinskih dana, bit će organizovane i prateće manifestacije kao što su Poljofest, Etnobazar, Avlija za Bavlija, kuvanje riblje čorbe, takmičenje tamburaških bandi, dok za razliku od prethodnih godina, ove godine neće biti organizovan volonterski kamp i Dečija ulica.